Poštovani gledaoci, vrijeme je za Neoninfo. U saobraćajnoj nesreći koja se dogodila u živiničkom naselju Litve povrijeđeno je 8 lica. Ljekari na UKC Tuzla kod povrijeđenih su konstatovali lakše tjelesne povrede. U saobraćajnoj nesreći učestvovalo su dva putnička motorna vozila kojom prilikom je nastupila materijalna šteta te je povrijeđeno 8 lica. Sva lica su prevezena na UKC Tuzla gdje im je ukazana pomoć, a konstatovane su lake tjelesne povrede nakon čega su otpušteni na kućno liječenje. Potvrdili su za Neon televiziju iz uprave policije MUP-a TK. Iz Zavoda zdravstvenog osiguranja Tuzlanskog kantona poslali su obavještenje u vezi sa početkom uplate premije osiguranja za novu 2023. godinu. Obavještavamo osigurana lica da od četvrtka 5. januara počinje uplata premije osiguranja za 2023. godinu. Visina premije osiguranja iznosi 20 konvertibilnih maraka po osiguranom licu. Obavještavamo osigurana lica da su uplatom premije osiguranja oslobođena od plaćanja participacije prilikom pružanja zdravstvenih usluga. Centralna izborna komisija Bosne i Hercegovine je na današnjoj sjednici jednoglasno usvojila odluku o utvrđivanju rezultata posrednih izbora u Domu naroda Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine iz Republike Srpske. Iz RS-a izabrana su 4 delegata iz SNSD-a, Snježana Novaković, Bursać, Nikola Špirić, Sredoje Nović i Radovan Kovačević, te Želimir Nešković iz SDS-a. Kako je rečeno tokom sjednice, rješenjem suda Bosne i Hercegovine od 30. decembra 2022. godine uvažene su žalbe uložene na odluku o utvrđivanju rezultata posrednih izbora, te nadležna služba CIK-a Bosne i Hercegovine u skladu sa navedenim rješenjima apelacionog odjela suda Bosne i Hercegovine pripremila prijedlog odluke o utvrđivanju rezultata posrednih izbora i dodjeli mandata delegatima u Domu naroda Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine iz RS-a koju su danas usvojili članovi CIK-a Bosne i Hercegovine. Od uspostave Uprave za indirektno oporezivanje prikupljeni su rekordni prihodi od indirektnih poreza. Prihodi od indirektnih poreza u 2022. godini veći su za 17,53% u odnosu na isti period 2021. godine. Neto prikupljeni prihodi koji su otišli u raspodjelu korisnicima u periodu januar-decembar 2022. godina, a to su država, entiteti i distrikt Brčko, iznosili su 7 milijarde 826 miliona KM i veći su za 907 miliona KM u odnosu na prihode koji su sa jedinstvenog računa korisnici dobili za isti period 2021. godine. Goran Knežević, koji je sjekirom usmrtio kćerku, u Zagrebu skončao je bacivši se pod automobil na autoputu. Policija je po prijavi slučaja utvrdila da se počinitelj zločina udaljio s mjesta događaja, te je pobjegao u nepoznatom smjeru automobilom u tom trenutku nepoznatih registarskih oznaka. Naknadno je zaprimljena informacija o smrtnom slučaju muškarca u saobraćajnoj nesreći na autocesti A3. Knežević je sinoć ubio jednogodišnju djevojčicu i nanio teške povrede bivšoj ženi. Izvoz iz Njemačke tokom decembra pao je za neočekivanih 0,3% uslijed rasta inflacije i nesigurnosti tržišta, dok dodatni problem predstavljaju prekidi u lancu snabdijevanja. Podaci Njemačke kancelarije za statistiku pokazuju da je izvoz u decembru pao, iako su analitičari najavljivali rast od 0,2%. Pad izvoza u novembru uslijedio je nakon što je u oktobru zabilježen rast od 0,8%. Uvoz u Njemačku imao je pad od 3,3%, što je daleko više od predviđenih 0,5%. Futsal reprezentacija Bosne i Hercegovine će od 11. do 15. januara učestvovati na turniru u Poreču. Pored BiH selekcije učesnici i turnira su Estonija, Grenland, Mađarska i Rumunija. Selektor Ivo Krijezo je za ovu reprezentativnu akciju pozvao 16 igrača.
Sutra se u našoj zemlji očekuje sunčano vrijeme uz malu umjerenu oblačnost. U Bosni po kotlinama uz rične tokove, tokom prijepodne sa maglom i niskom na oblakom, vjetar sa promjenjivog smjera. Jutarnja temperatura od 1 do 7 na jugu do 9 stepeni, a dnevna od 8 do 14 na jugu do 16 stepeni. Dragi gledalci, hvala vam na pažnji. Ostanite i dalje uz program Neon televizije. Želimo vam ugodnu večer.